Pa, tokom novembra mjeseca registrovano se 22 slučaja oboljevanja od pretusisa, zapravo toliko nam je prijavljeno, to su otkriveni slučajevi, uvijek polazimo od toga da ih sigurno ima više koji nisu prepoznati ili dijagnostikovani. Od ovih do sada otkrivenih slučajeva polovina je u Podgorici, njih 11, ali registrujemo oboljevanje u Danilovgradu, u Budvi, Herceg Novom, Nikšiću, Pljevljima, Kotoru i Tiftu. Mislim da sam sve opštine nabrojio, što znači da slučajeva imamo širom Crne Gore. S obzirom da je naša populacija jednostavno takva, da dosta migrira, dosta se kreće unutar države, to je nešto što nije iznenađenje. Kako da prepoznamo simptome i šta zapravo izaziva veliki kašalj? Veliki kašalj ili stručni termin pertussis je jedna visokoinfektivna ili veoma lako prenosiva bolest koja izaziva jedna bakterija koja se zove Bordetella pertussis, a njena glavna odlika i glavni simptom upravo se sadrži u njenom imenu, veliki kašalj. Znači, karakteriše ga jedan uporni, dugotrajni kašalj koji u zavisnosti od doba kada se ta bolest javi može da bude praćen žestokim ponavljajućim napadima, takozvani paroksizmalni kašalj, koji nekada dovodi čak i do zacjenjivanja, otežanog disanja, jako izraženo hripanja prilikom udisanja, i to su onako simptomi koji se najčešće javljaju kod, da kažemo, beba, od dojčadi i male djece, a mogu se javiti i kod onih koji nisu imunizovani. Kod odraslih ili kod osoba koje su bilo kada u životu kompletno imunizovane, uglavnom je ta klinička slika blaga, koja se karakteriše jednim produženim kašljem koji može da potraje sedmicu, dvije, tri, ali uglavnom nije životno ugrožavajuća. Ovdje u startu odmah važno da napomenemo da za ovu bolest postoje posebno osjetljive grupe. A posebno osjetljive grupe su prije svega mala djeca, znači od dojčad uzrasta do godine dana i uzrasta 1 do 5 godina, pogotovo ako nisu potpuno i pravovremeno imunizovani. Sad, svjedoci smo da struka negdje u posljednje vrijeme i bilježi pad vakcinisane djece. MMR vakcina odavno je onako zabilježena kao neka zbog koje su bježali roditelji, odnosno nijesu htjeli da vakcinišu djecu do određenog perioda. Zašto sad možemo negdje naći vezu upravo lošeg odziva imunizacije sa pojavom velikog kašlja za koga smo smatrali da je iskorijenjena bolest? Upravo tako, jednim velikim dijelom možemo. Dakle, ono što je činjenica jeste da nama posljednjih godina obuhvati svim vakcinama polako opadaju. Čak i obuhvatom vakcinom protiv pertussisa, to je kombinovanom vakcinom koji u sebi sadrži komponentu protiv pertussisa, taj pad obuhvata nije toliko izražen kao kod MMR vakcine, moramo i tu do kraja da budemo jasni. Ali ipak postoji jedan kontinuitet koji se bilježi pogotovo u posljednje 3 do 4 godine. Jedan od osnovnih razloga zašto se oboljevanje i u regionu, znači samo da kažem građanima da se oboljevanje registruje u velikom broju u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, da je počelo registrovanje u Srbiji, jedan od odgovora jeste u tome što je obuhvat imunizacijom kod djece kojima najpreče da budu na vrijeme imunizovani ovaj polako. Naravno, to nije jedini razlog. Ova bolest se javlja inače u cikličnim ponavljajućim varijacijama i samo da građani znaju, to je bolest koju mi često tokom života prebolimo i 2 do 3 puta. Međutim, jako je važno kada obolijevamo te bolesti. Nije isto ako neko oboli u 20. i 30. godinama i ako oboli mala beba uzrasta 2 ili 3 mjeseca. Zato je jako važno da naglasimo to. Znači, bolest nije podjednako opasna za sve, naročito je opasna, znači, za malu djecu, za bebe, malu djecu do 5. godine, i tu moramo naročito pažnju da posvetimo i da se borimo onim što je najdjelotvornije, a to je vakcinacija. Evo, vidjeli smo da će sutra u Domu zdravlja Stara Varoš biti vanredna vakcinacija. Šta poručujete roditeljima? Pa, poručujemo ono što već poručujemo unazad par godina. Znači, ne samo za MMR vakcinu, nego za sve vakcine, a to je da ne bismo gledali neke slike na koje smo zaboravili, a to su slike teško oboljele djece koja se bore za vazduh, kojima je život ugrožen, da takve stvari ne bismo gledali, a odavno ih na svu sreću u našoj državi nismo gledali, jeste da roditelji svoju djecu imunizuju. Jako je važno ovdje naglasiti da se djeca pravovremeno imunizuju, a to znači ova vakcina se daje, do godine dana djeca treba da prime 3 doze vakcine, pri čemu se u vanepidemijskom periodu daju doze vakcine uzrastu 2, 4, 6 mjeseci, znači 3 doze, a nakon toga u drugoj godini ide prva revakcina, pa pred polazak u školu još jedna revakcina. U situaciji kad imamo epidemijsko javljanje, jako je važno da se što prije prime prve 3 doze vakcine, tako da roditelji da znaju vakcinu protiv pertussisa u sastavu kombinovanih vakcina treba djeca da prime već, mogu da prime već sa 2, 3, 4 mjeseca. Kada dijete već primi 3 doze vakcine, pa plus ono koje je revakcinisano, onda roditelji zaista negdje mogu da kažem da budu dosta mirniji. Zašto? Zato što su u tom slučaju djeca uglavnom zaštićena dok izađu onog najosjetljivijeg perioda, tamo do 5. godine, nakon toga ako se javi, opet može da bude nezgodno, ali mnogo manje opasno nego ako se veliki kašalj dobije u ranom uzrastu. Ima li razlog za paniku i koliko treba slučajeva oboljevanja da bude pa da se proglasi epidemija? Dakle, ovako, razloga za paniku apsolutno nema. Mi smo kao institucija odlučili da reagujemo, da podignemo pozornost, jer mislimo da ima razloga, ne smijemo dozvoliti da bude ugrožen život ni jednom djetetu za koga postoji djelotvorno
sigurna i djelotvorna i bezbjedna vakcina. Dakle, razloga za paniku apsolutno nema, ali ima razloga za pozornost, ima razloga da podignemo svoje kapacitete, što Institut za javno zdravlje već posljednjih dana činio. Aktivno apelovao je naše kolege u domovima zdravlja da se podignu kapaciteti, da se imunizacija naravno drži u vrhu prioriteta, jer mora da se drži ako postoji drugi prioriteti, ali u zdravstvenom sistemu. Kao jedan od odgovora jeste da će već koliko od sutra, očekujemo u brojnim domovima zdravlja biti organizovana vanredna vakcinacija, to je da će roditelji moći bez zakazivanja da dovedu djecu da prime sve one doze vakcine koje im nedostaju i protiv pertusisa i protiv drugih bolesti. Ja ću samo iskoristiti priliku da kažem da ono što mi godinama upozoravamo, da je pad obuhvata MMR vakcinom, da već postoje države u Europi i šire gdje se registruju oboljevanje u velikom broju od morbila, odnosno od malih boginja. Tako da ne apelujemo samo da djeca da se vakcinišu protiv pertusisa, nego da sve one nedostajuće vakcine prime na vrijeme, jer mi smo bili dugi niz godina, zahvaljujući dobroj imunizaciji, pošteđeni nekih cena. Ne želimo da dozvolimo da ni jedno dijete, kažem, strada od bolesti koje možemo da djelotvorno preveniramo imunizacijom.